snima. Evo nas nakon Bosne, ponovo je Neša režiser i ponovo smo u Beogradu, pa se posle ponovo ide za Bosnu. Dobro, ja sam rekao, bit će ludo leto. Ajmo lagano da krenemo sa Eurom. Verovatno i pratite ova druga dešavanja u vezi trenera, da je Fonseca izgleda preuzeo Tottenham. Da tu ima mnogo zanimljivih stvari, Sari u Laciju, Brajtera, Interu, Cirihu i tako dalje, tako dalje. Goran Sablić treba da preuzme Sarajevo, ali ajmo mi da malo napravimo danas 2-3 klipa o Euru. Mislio sam da uradimo jedan onako malo vremeplov, malo statistike, malo lagano da počnemo i da najavljujemo utakmice, znači. Prijatno, Nebojša. Nebojša trenutno jede dok on snima. Očelavio se, znači, juče. Očigledno da deluje na njega ovo što sam ja dosta sa navijačima u zadnje vreme. No, šalu na stranu. Ajmo da malo podelim sa vama taj vremeplov u nekoliko minuta posvećen evropskim prvenstvima. 84. godine je prvo evropsko prvenstvo koje baš pamtim sa 12 godina. Ono, 1980. imao sam 8 i to stvarno ne mogu da lažem da sećam bilo čega. Sećam se velike Danske 84. onog tragičnog poraza u Španiji u polufinalu, nakon što su Danci sa po meni najboljom generacijom ikad nalupali Jugoslaviju sa 5-0. Ja sećam se onog polufinala gde Portugal umalo dobio Francuze i kasnije Francuska pobedila Španiju, postala prvi put prvak Evrope, iako je tih godina trebala bude prvak sveta. 1988. već sam baš u fudbalu, još su bili turniri sa 8 reprezentacije i naravno nezaboravna je Holandija, koja je interesantno tada izgubila prvu utakmicu protiv Sovjetskog saveza, a kasnije dobila finale onim legendarnim golom Van Bastena. Sećam se onog polufinala isto kad je Van Basten dao Nemcima gol i ta holandska generacija, Rijkaard, Gullit, Van Basten, Vanenburg, Miren, Van Erle, Van Tigelen, Van Brojkele na golu, Michels na klupi. Nažalost, do danas to je jedina titula Holandije koju je trebalo da bude mnogo više. 92. ispričana priča da je Jugoslavija trebala da igra Euro. Znamo šta se desilo, Danci se skupili sa plaža i Nebojšini Danci tada postanu prvaci Evrope, verujte mi, sa jednom generacijom koja nije bila toliko brutalno jaka. Znači, usuđujem se da kažem da je Danska iz 84. i 86. i Danska iz 98. daleko jača. Mislim, bila je tu igrača Jensen, Povlsen, Schmeichel na golu, Wilford, Laudrup, ali onako po imenima i klubova igrača Danci su imali bolje generacije. Ali ta ispunila cilj, pojavila se na Euru ni kriva ni dužna i uzela titulu. 96. prvo prvenstvo sa 16 reprezentacija koje je obeležila Češka, to je Nebojši jedna od najvećih tuga, taj poraz Češke u finalu od Nemačke kad je Birhoff dao gol u produžetku, iako mislim da su Česi bili moralni prvaci, tad je Hrvatska prvi put igrala, nezaboravna generacija, lepi Patrik Berger, Poborski, Šmicer, kako ono nešto beše, Suhoparek i svi ostali, Time Euro, znači ovako idemo pomalo, šta je ostalo u sećanju. Euro 2000. Francuzi objedinjuju svetsku titulu u finalu protiv Italije i tad mislim da je Holandija imala najjači tim, ali opet je zaustavljena i tada u polufinalu, Del Vecchio, naš tad iz Rome, znate, godinu dana kasnije će osvojiti titulu sa Romom, je bio u Italiji. Tada smo imali dve reprezentacije sa prostora bivše Jugoslavije, igrali SR Jugoslavije i Slovenija, čak i međusobno onu čuvenu utakmicu 3-3. 2004. švedsko-danska kombinacija sa 2-2, koja je izbacila Italiju i naravno sve u znaku reprezentacije Grčke. Do dan danas svi kažu da je to bilo slučajno, ne može biti slučajno, Otto Rehagel je bio selektor, a svi ti grčki igrači kao Delas, Basinas i ostali, bili su pravi kolektiv, pravi Spartanci. Haristea se proslavio. Ja sam tad isto mislio da bi Česi mogli da budu prvaci ili Portugalci, međutim Grci su tada postali šampioni. 2008. godina, Španci na vrhuncu moći, nezaboravna utakmica između Hrvatske
i Turske, znate već šta je bilo, Hrvatska povela, Semih Šenturk izjednačio, Turci kasnije zaustavljeni u polufinalu, pa nije baš, moram reći, da mi je ta 2008. i bila toliko spektakularna sa utakmicama. Čak bi to mogao da kažem i za 2012. godinu, kada ponovo to Španci završavaju kako treba, također na jednom šampionatu u Ukrajini i Poljskoj, koji me nije toliko dojmio, da upotrebim izraz naših prijatelja iz Zagreba, taj mi se izraz mnogo sviđa, dojmio. I ovaj poslednji šampiona 2016. godine, znači finale Francuska-Portugal, prvi šampionat sa 24 reprezentacije, senzacionalni Island i meni, sad ćete se smijati, nezaboravan moment kad Adam Šalaj dao gol za Mađarsku i okačio se na tribine. Jedan zaboravljeni moment u fudbalu. Da li se kvalitet razvodnija sa 24 reprezentacije ili ne, to imate i vi pravo na svoje mišljenje, ali nekako mi se čini da je možda 16 mera, da je 8 premalo, da je možda, čini mi se, 24 previše, ali hajde, imat ćemo više utakmica, ali ono što je zanimljivo na evropskim prvenstvima, to je da ste teško imali reprezentacije koje onako, znate, imaju u nizu titule, mnogo se toga promeni na sve 4 godine, tako da sam te u ovom klipu da sa vama evociram onako što kažu na prvu kad me pitate za svaki šampionat šta mi padne na pamet. Verujte mi, za 2016. još više od te titule Portugala meni je u glavi Island, koji je bio hit. Eto, to je bio jedan mali osvrt na stara prvenstva.